Poslanički klub Evrope Sad zatražio je da se sa dnevnog reda sjednice Skupštine 11. marta izostavi inicijativa za razrešenje predsjednika Skupštine Andrije Mandića. U dokumentu koji je dostavljen kabinetu Mandića, a koji potpisuje poslanik Vasilije Čarapić, PES tvrdi da su upravo one partije koje su podnijele predlog za razrešenje aktuelnog šefa parlamenta u februaru 2022. razriješile sa te funkcije i Aleksu Bečića, pozivajući se tada na velike društvene, političke i socijalne podjele, zaustavljen EU put i nazadovanje na polju vladavine prava. Cjelokupna javnost u Crnoj Gori svjesna je da mi danas imamo nikad manje društvene, političke i socijalne podjele, ubrzan put ka Europskoj Uniji, kao i velike napretke na polju vladavine prava. Kako i tada, tako i danas sinim da je inicijativa za smjenu predsjednika Skupštine pogrešna, te da bi razmatranje ove tačke dnevnog reda dalo netačan dojam da se nalazim u nekoj atmosferi nestabilnosti, što svakako nije slučaj budući da ovaj saziv Skupštine isporučuje istorijske rezultate, a da su pojedini podnosioci ove inicijative ti koji žele da izazovu nestabilnost, što su do sada pokazali na svakom koraku. DPS koji je inicirao smjenu Mandića smatra da je odluka PES-a novo poniženje te stranke i da su oni samo instrument u rukama Mandićeve nove srpske demokratije. Nakon skandaloznih izjava kako je Andrija Mandić je zapravo crnogorski Dalaj Lama i ćutanja na nacionalističke ispade Darija Vraneša i Marka Kovačevića uz prećutnu saglasnost za hvalospjeve Dodika o srpskom svetu u Skupštini Crne Gore, ogoljena je suština aktualne konstelacije političke scene i postalo do kraja jasno da je šef ove parlamentarne većine Andrija Mandić dok je Milojko Spajić njegov najobični šegrt Reagovao je i podpredsjednik socijaldemokrata Boris Mugoša. On je upitao zašto prije pet dana na kolegijumu rukovodstva Skupštine i predsjednika svih poslaničkih klubova niko od predstavnika PES-a nije prigovorio predloženom dnevnom redu koji je sadržao tačku koja se odnosi na razrešenje predsjednika parlamenta, odnosno da ona bude prva na sjednici 11. marta. Podsjetimo, inicijativu za smjenu Mandića predala je Demokratska partija socijalista zbog isticanja trobojke u kabinetu šefa parlamenta i zbog posjete predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika najvišem zakonodavnom domu, a smjenu Mandića načelno su podržale sve opozicione partije, što opet ne bi bilo dovoljno da se ona usvoji.